ovo je posebno vano izvjee zato to obiteljska poduzea tradicionalno ine kraljenicu europske ekonomije. njihova opstojnost i rast od presudne su vanosti za stvaranje pozitivne gospodarske socijalne i demografske slike europskog kontinenta pa mi je drago da izvjestiteljica to prepoznaje. sloila bih se i s potrebom za internacionalizacijom poslovanja ovih poduzea jer mnoga od njih imaju ogroman potencijal koji ostaje neiskoriten u okviru lokalnog ili regionalnog poslovanja. pritom smatram da je uklanjanje administrativnog tereta koji poskupljuje proizvodnju i trgovinu najvaniji korak u procesu otvaranja malih obiteljskih poduzea zajednikom europskom tritu. suvina regulativa pogoduje velikim gospodarskim subjektima i potpomae stvaranju monopola to ne samo da unitava tradiciju europskih obiteljskih poduzea ve ugroava i sixty radnih mjesta u privatnom sektoru koje ta poduzea osiguravaju. hvala lijepa.